Srbija ne sme biti tampon zona za ilegalne migrante koji dolaze sa ratnih područja, kažu u Srpskoj radikalnoj stranci. Od 2015. godine Srbija je tranzitna zemlja na migrantskoj ruti. Kroz našu zemlju prošlo je više od milion ljudi. Svedoci smo da vlast Srbije nije odgovorno pristupila ovom problemu. Ta neodgovornost je dovela do toga da danas Vojska Srbije čuva naše sugrađane. Na nijednom trenutku nije bilo poznato koliko je tačno migranata prošlo kroz našu zemlju. Ta vrsta neinformisanosti dovela je da se naši građani plaše. Republika Srbije ne sme stavljati interese drugih ispred interesa svojih sugrađana. Zakon Republike Srbije moraju da se poštuju svi koji su na teritoriji naše zemlje nalaze, pa tako i ilegalni migranti. Vlast u Srbiji treba da uradi sve što je u njenoj moći da spreči ilegalni ulazak u Srbiju, a migrantima na svaki mogući način pomogne i omogući da nastave svoj put ka Evropskoj uniji. Evropska unija je kriva što su njihove zemlje zahvaćene ratom i o migrantima bi trebalo da brine Unija, a ne mi, kaže Nataša Potić. U Srpsku radikalnu stranku su dobrodošli oni koji je podržavaju, kaže Sanja Hasanović. U Srpskoj radikalnoj stranci nacionalne manjine takođe imaju ista prava kao i svi ostali. Zalažemo se za bolji život nacionalnih manjina na selu, razvijanju poljoprivrede, takođe i u gradu, uređenju naselja. Zato izađite na izbore i glasajte za Srpsku radikalnu stranku na lokalu broj 9, na Republici broj 3. Radikali će nastaviti da se bore za svoje članove sprovodeći program stranke, kažu u Srpskoj radikalnoj stranci.